ime Oca i Sina i Svetoga Duha. U ovu treću nedelju posta, koju još zovemo i krstopoklonom, Gospod nam govori dva događaja preko dvojice svojih evanđelista. Prvo nam govori perom i rečima apostole i evanđelista svoga Marka, a onda nam govori preko reči i pera apostola i evanđelista svoga Luke. A ovu nedelju treću, ili krstopoklonu, zovemo još zbog toga što se poklanjamo životvornom i časnome krstu Gospodnjem. Krst je, draga braćo i sestre, osnov našega života. Svaki čovjek liči na krst. I krst je simbol svega onoga što je čovjek dobio i zadobio od Boga, ali i opet simbol i onoga kroz što je čovjek spašen voljom Božijom, ali opet i ono na što čovjek treba da liči svakoga dana, ne samo izgledom svojim, već pre svega životom i delima svojim. To čudno drvo, sastavljeno od vertikale i horizontale, postalo je spasenje svetu, jer je na njega prikovan Gospod Hristos naš, na kome je umro i posle njega vaskrsao i čije vaskrsenje čekamo, ako Bog da, svake godine, do sveopšteg dolaska Gospodnje. A svaki krst, draga braćo i sestre, smešten je u životima svakoga od nas. Kada čovjek stoji uspravno, on u stvari predstavlja tu horizontalu i vertikalu ljubavi čoveka prema Bogu, a kada raširi ruke svoje, onda u stvari predstavlja tu ljubav koja treba da bude jedni prema drugih, to je ljubav među bližnjima. Tako da je svaki čovjek u stvari jedan živi i putujući krst, koji svedoči pre svega o ljubavi Božjoj, ali i koji svedoči o tome da bez krsta nema spasenja, niti ga je kako moguće biti. Sigurno da je najteži Hristov krst. I sigurno da je najveća žrtva njegova. A ona je pokazana time što je on toliko zavolao sina svoga, da je dao da svako ko veruje u njega ne pogine, nego da ima život večni. Pa do te mere da je sin njegov, Gospod Isus Hristos, na krstu umro zbog greha ljudskih i zbog spasenja čovečijeg. Nema veće ljubavi, znajte, u životu, nego kad život svoj položite za drugoga. Otuda toliko mučenika u našoj crkvi. Kada nekoga volite, a u prvom redu Gospoda, onda ni život svoj nećete žaliti za njega, već ćete sve učiniti kako bi dobili spasenje. Tako i sveti mučenici u crkvi Hristovoj. Mučenici ih zovemo jer su mučenički postradali, toliko zavoleli Hrista i crkvu i Gospoda, da život svoj nisu žalili.